Alergija na polen jedna je od najčešćih alergijskih bolesti od koje svake godine u prosjeku pati 30% Evropljana. Breza, hrast, trava i ambrozija samo su neki od biljaka koji oslobađaju polen koji može da izazove alergijsku reakciju. Polen je cvjetni prah koji nastaje cvjetanjem biljaka i prisutan je u vazduhu u proljećnom periodu. Kada čestice polena dospiju u nos alergične osobe, imuni sistem to prepoznaje kao napad na organizam. Alergija na polen može se javiti kako kod djece, tako i kod odraslih. On je svuda prisutan u vazduhu u ovom periodu, dolazi do kontakta sa sluznicom nosa i na tom nivou dolazi do jedne razvoja inflamatorne reakcije. Tokom prve sezone se stvara senzibilizacija, dakle stvaraju se imunoglobulini E klase koji onda tokom sljedeće sezone u kontaktu oslobađaju histamin koji onda dovodi do ove inflamatorne reakcije. Tako da nikad nemamo alergijsku reakciju kod djece prije druge godine, recimo nego uobičajeno nakon druge godine života se javljaju ti problemi u vidu produžene sekrecije, kijanja, otežanog disanja i tako dalje. To je posebno izraženo i kasnije u adolescentnom periodu, ali i kod odraslih. I kako polen utiče na kvalitet života? Pa on i tekako utiče na kvalitet života jer je utvrđeno recimo da 46% pacijenata ima umor tokom dana, upravo zbog ovih problema sa alergicama, odnosno disanjem. A 70% ima uticaj na poremećaj spavanja. Znači, čak 77% pacijenata ima poremećaj spavanja. Možete misliti kako to utiče na dnevne aktivnosti sljedećeg dana, na umor, pospanost, smanjenu produktivnost, kako na poslu, tako i u školi. Alergija na polen se ne može spriječiti, ističe dr. Pot, ali dodaje da tegobe mogu biti ublažene ukoliko izloženost alergenima bude svedena na minimum. Nakon izlaska vani se umije lice, da se dobro izduva nos, da se prosto u nekim periodima kad je recimo možda kosidba, neko zna da ima tad izražene probleme, da izbjegava ako može tu aktivnost ili ako ne može da recimo možda i ove maske koje se koriste za tokom korone sigurno da bi pomogle u tim nekim situacijama. Znači, ako smanjimo izloženost, smanjujemo tegobe. To je suština priče. A sad, razvoj da spriječimo, to je dosta individualno, postoji ta neka genetska predispozicija, tako da nisam siguran da možemo potpuno da preveniramo nastanak neke alergije. Ali opet, kad znamo da imamo taj problem, svake sezone možemo da sprovedemo određene mjere da smanjimo izloženost i smanjimo tegobe. Prema riječima doktora Pota, veoma je teško spriječiti proljećne alergije, no postoje medikamenti koji uklanjaju simptome i omogućavaju alergičnim osobama svakodnevno funkcionisanje. Imamo te nespecifične terapije koja podrazumijeva upotrebu nazalnih kortikosteroida. Dakle, to su kortikosteroidi koji često roditelji izbjegavaju, ali oni su jako mala koncentracija, djeluju lokalno na sluznicu nosa, ta sistemska apsorpcija je manja od 1%, tako da ih treba koristiti i oni se koriste uvijek u produženom periodu, dakle to je neki period od mjesec dana, pa se onda procjenjuje da li ima efekta ili ne. Primjenjuju se jednom ili dva puta na dan, zavisnosti od uzrasta djeteta i njih treba obavezno koristiti. Osim intranazalnih kortikosteroida, tu primjenjujemo i antihistaminike, a i naravno toaleta nosa, odnosno ispiranje nosa bilo fiziološkim rastvorom, bilo hipertonim sprejevima za nos. Jer upravo to pranje nosa, toaleta nosa je nešto što smanjuje izloženost sluznica polenima, pa smanjuje potrebu za tim lijekovima. Količina polena u vazduhu najviša je kada je toplo i suvo vrijeme sa slabim vjetrom, a najniža tokom hladnih i vlažnih dana. Alergija na polen se ne može u potpunosti izliječiti, navode ljekari, no dodaju da se simptomi mogu držati pod kontrolom, čime se ne remeti kvalitet života. Za Gradsku radioteleviziju, Anja Raonić.